Blagdan bezgrešnog začeća Blažene djevice Marije obilježava se 8. prosinca. U narodu je iznimno omiljen, što pokazuju i mnogobrojna pučka imena toga blagdana. Blagdan bezgrešnog začeća crkva obilježava otkad je Papa Pio IX. Bezgrešno začeće ustanovio kao dogmu. U puku je zabilježena velika raznolikost pučkih imena toga blagdana. Tako, osim bezgrešno i bezgrešno začeće, s obzirom da bez ima sinonime prez i brez, susreće se i kao prezgrešno, odnosno prezgrešno začeće, a također recimo kod Bunjevaca kao brezgrešno začeće. Negdje opet u Dalmaciji je još i stari naziv neskvrnjeno začeće, dok gradišćanski Hrvati uglavnom imaju prečisto prijeđe u tom značenju. Na našim otocima, osobito dalmatinskima, pod utjecajem talijanske sintagme često je i ime Gospa ol začečo ili nešto tome slično u različitim fonološkim inačicama. U Dubrovniku pak imamo romanizam prema latinskome Immaculata bezgrešna. Za taj blagdan rabi se ime Immaculata. Postoje imena tog blagdana povezana sa Svetim Nikolom, koji se slavi 2 dana prije. U Novigradu kod Zadra to je Gospe Nikolka. U Dalmatinskoj Zagori Gospa Nikolska. U Gradišću je često Mikulina mat i bezgrešna i Mikulina sestrica. U Dalmaciji bude često Gospe Mikulinska ili Gospe Mikuljska. U govoru Cerovska sa kraj Slunja Nikolna majka. U Župi Dubrovačkoj majka Nikolina i ima još takvih dosta primjera. Opet negdje u središnjoj Hrvatskoj, recimo u Oštarijama, se još koristi ime zadnja svetca iz jednostavnog razloga što je to zadnji marijanski blagdan kojem se hodočasti u crkvu Gospe od čudesa u Oštarijama.